Novoizabrani predsjednik Saveza penzionera Kosova i Metohije Vesko Stojković kazao je da su penzioneri u proteklom periodu bili najodgovorniji u sprovođenju i poštovanju mera uvedenih u cilju sprečavanja širenja virusa. Najveću pomoć tokom korona krize srpskim penzionerima je, prema rečima Stojkovića, pružila država Srbija. Država zaista u ovom teškom trenutku pokazala visok stepen brige i visoku društvenu odgovornost prema penzionerima. I nadam se da su i penzioneri uzvratili na pravi način, da su se najmasovnije odazvali vakcinaciji, imunizaciji. I moja je procena negdje da je 80% penzionera na Kosovu i Metohiji iz srpskih sredina vakcinisano, revakcinisano i da je dobar deo već primio i treću dozu vakcine. Pored Saveza penzionera Kosova i Metohije, na čijem je čelu, Stojković je i predsjednik Udruženja penzionera Gračanica. Prema njegovim podacima, u većinski srpskim sredinama na Kosovu ima oko 37.000 penzionera, dok ih je u opštini Gračanica oko 3.000. Savez penzionera, koji je nakon više od 20 godina reosnovan početkom ove godine, okuplja 14 udruženja iz većinski srpskih sredina na Kosovu. Bilo je prekida komunikacije na organima koji vode registraciju udruženja, odnosno nevladinih organizacija, a naravno i da nisu mogle neke aktivnosti da se realizuju i naravno da su sva udruženja, pogotovo južno od Ibra, brisana iz registra privrednih subjekata Republike Srbije. I Udruženje penzionera Gračanice i sva udruženja, 14 koliko ih imamo, i Savez penzionera Kosova i Metohije su legalne institucije, registrovane su kod Agencije za privredne registre. Profesorka i civilna aktivistkinja koja se bavi unapređenjem položaja žena Gordana Toskić nedavno je sa 20 žena u Gračanici pokrenula catering servis na Kašiku. Cilj ovih žena je, prema rečima Toskićeve, da postanu ekonomski nezavisne. To može da bude fino ekonomsko osnaživanje za veliki broj mladih osoba i pre svega žena na teritoriji opštine. I ne samo u nekakvom finansijskom pogledu, svim tim ženama je potrebno da malo promene taj prostor, da izađu iz te neke svakodnevnice koja je onako siva, da kažem. Tu platu koju primaju u cateringu, u stvari moramo same da zaradimo. Dakle, nemamo nikakvih donatora ili ne znam već neko ko nam je u tom smislu pomoć u ovim trenucima, ali jednostavno smo zamislili da svojim radom možemo nešto da uradimo i da promenimo. Toskićeva kaže da su na meniju uglavnom tradicionalna jela sa ovih prostora. Za jedan obrok u cateringu na Kašiku neophodno je izdvojiti 1 evro, ako je doručak u pitanju, i 4 za ručak. A nekako je doručak ono za što obično nemamo možda puno vremena. To su krofne, mekike, lokumi, projice, pite, različite vrste pita, dakle one tradicionalne koje su se nekada ranije spremale. Tako, piroške, a dok za ručak, recimo, onda bude u stvari ta kašika. Bude gulaš, teleće i pileća čorbica, musaka, kupus, punjena paprika. Ono što u stvari zahteva možda malo više vremena oko pripreme, a znamo da je to jedan, ako je jedan obrok takav, da je to možda i dovoljno za taj dan. Da može doručak da bude nešto drugo, ali da ručak bude nešto kuvano. Obično sve to što nudimo uz obrok za salatu je domaća proizvodnja, dakle iz okolnih sela ili iz same Gračanice. Emisiju Heroju doba koronavirusa realizuje Medija centar u Čaglavici uz podršku Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Emituje se svakog drugog petka od 21 sat na kanalima TV mreže, TV Hercu u Štrpcu, TV Pulsu u Šilovu, TV Miru u Leposaviću, kao i na radioteleviziji Kim u Čaglavici.